Poštovani gledalci Televizije 5, assalamu alaikum. Dragi postači, dobro nam došli u sehurski program Televizije 5. Naši vaša gost ovog jutra bit će Muamer Efendija Ahmetović. Muamer Efendija, assalamu alaikum, dobro nam došli. Wa alaikum, assalamu rahmetullah, bolje vas našao. Naši gledalci su već ovo nekako navikli, jeli, da biramo zanimljive teme. Ovog jutra ćemo, ako Bog da, također govoriti o jednoj zaista bitnoj temi, o jednom ibadetu koji je evo lahak za učiniti, jeli, a mnoge koristi nam može donijeti. Riječ je o zikru, odnosno spominjanju Allaha. U stvari, jeli, Muamer Efendija, dovoljno za zikr kazati samo spominjanje Allaha? Šta je u stvari sve zikr? Ako bismo pogledali, bismillahirrahmanirrahim, ako bismo pogledali jezičko značenje zekere, dakle spominjati ili prevodi se kod nas i kao sjećanje, sjećati se uzvišenog Allaha Đelešanu, međutim možda je ispravnije kazati spominjanje uzvišenog Allaha Đelešanu, zikr činjenja Allaha, dakle spominjanje uzvišenog Allaha Đelešanu, njemu iskazujemo zahvalu, njega slavimo, njega veličamo i tako dalje. Dakle, sve su to što podrazumijeva pod sam zikr uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Inače, zikr je široka tema. Zikr, ne postoji ništa. Allah Đelešanuhu u Kur'anu govori o tome. Sve što se nalazi na nebesima i na zemlji, sve zikr čini uzvišenog Allaha Đelešanuhu. I ja vjerujem da je to i našim gledalcima poznato. Meleki koje je Allah Đelešanu stvorio, oni zikr čine uzvišenog Allaha Đelešanu. Sve što god se nalazi na zemlji, i od žive i od nežive prirode, zikr čini uzvišenog Allaha Đelešanu. Poznato nam je, kaže, on, kad poslanik alejhiselatu vesselam navodi pa objašnjava tamo i kaže, ne znam, recimo ptica širenjem svojih krila, rijeka, odnosno voda svojim žuborom veliča Allaha Đelešanuhu. Grmljavina, kaže Allah u Kur'anu, grmljavina svojom grmljavinom veliča uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Planine svojim položajem, da tako kažemo, kaže svojom gordošću. One su, kaže, uvijek na kijamu uzvišenom Allahu Đelešanu. Dakle, sve što nas okrižuje, evo od prirode, da tako kažemo, sve čini zikr uzvišenog Allaha Đelešanu. Šta je naša obaveza? Nas kao čovjeka, kao ljudi, kao namjesnika Allahovi Đelešanu, jeste da mi svjesno, za razliku od svega ovoga što smo nabrojali, oni to nesvjesno čine, jer je po prirodi njihovog stvaranja Allah Đelešanuhu dao da to tako funkcioniše. Za razliku od namjesnika Allahovog čovjeka na zemlji, onda on svjesno i dobrovoljno prepoznaje to i svjedoči postojanost uzvišenog Allaha Đelešanuhu, njegovu jedinost, iskazivajući mu tevhid na takav način, izgovarajući određene kelime koje Allah Đelešanuhu nam kazao da ih izgovaramo kao oblik, da tako kažemo, zikrullaha, veličanja uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Dakle, šta mi radimo? Mi se samo uklapamo dobrovoljno, svjesno, uklapamo se u taj sveopći zikr uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Zanimljivo je, evo, bilo bi zanimljivo pobrojati, da tako kažemo, ajete u kojima nas Allah Đelešanuhu poziva, jeli, da ga se sjećamo, da ga veličamo, da ga slavimo. Bilo bi zanimljivo, evo je možda jedan zadatak našim gledalcima, jeli, da to urade i u toku ovog Mubarek Ramazana. Možemo li možda Muamer Efendija izdvojiti od tih brojnih ajeta neke za ovo naše društvo? Svakako koristimo priliku, ja pripremajući se za ovu misiju, pročitao sam, da tako kažem, ili našao sam nekih na desetke ajeta koji govore na ovu temu, u kojima Allah Đelešanuhu govori nama da je on jedini taj koji je dostojan spominjanja, zikra uzvišenog Allaha Đelešanu. Evo koristimo priliku s obzirom na vrijeme, ako ništa pa makar jedan ajet, gdje Allah Đelešanu kaže, bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhel ladzina amenu zkurullaha zikran kasira, vasabbihuhu bukratan va asila. O vi koji vjerujete,
ovi koji ste uzvjerovali da sam ja to sve stvorio, koji ste sljedbenici posljednjeg poslanika Muhammeda alejhiselatu vesselama, koji ste na istini. Spominjite Allaha dželešanu zikren kathira. Spominjite Allaha puno. Spominjite Allaha dželešanu mnogo. I jutrom i navečer mu tesbih činite. Ovdje je vrlo interesantan, ovaj je vrlo interesantan ajet. Allah dželešanuhu kaže, ne kaže Allah dželešanuhu spominjite ovoliko, spominjite ovaj broj, spominjite onaj broj. Kao što je recimo Allah dželešanuhu ili što je utemeljeno u našem dinu, u našoj vjeri za određene ibadete kao što je namaz, pa znamo da 5 puta na dan imamo obavezu da obavimo određene namaze. Kao što je obavezni post u mjesecu Ramazani Šerifu, kao što je zekat, on je u godini dana taj ibad, kao što je hađ, on je u vrijeme svog jednog života, obavezu čovjek ima da učini to, da uradi i tako dalje. Međutim, kad Allah dželešanuhu govori o tom veličanstvenom ibadetu, ogromnom, velikom, onda on kaže mnogo. Koliko? Mnogo. Onoliko koliko čovjek zaista može da podnese, da ponese i tako dalje. Ovdje a možemo Muamer Efendija mnogo, evo u brojnim situacijama, praktično na svakom koraku. Je. Tako je, imamo mi situacije. Pazite, ovdje kada Allah dželešanuhu kaže mnogo, zaista odnosi se na osobe koje zaista mnogo čine zikr uzvišenog Allaha dželešanuhu i posebno, hajde da kažemo, kategorija ljudi. Međutim, na tragu je i ovo što vi spomenuste. Jer mi smo svakodnevno u prilici, u situaciji da zikr činimo uzvišenog Allaha dželešanu. Evo, kad hoćemo nešto da uzmemo, da se napijemo vode, prije nego što prinesemo u ustima, kažemo Bismillahirrahmanirrahim. Mi zikr činimo Allaha. Mi smo spomenuli Allaha dželešanu. Kad završimo sa pijenjem, kad završimo sa jedenjem, kažemo Elhamdulillah. Zahvalimo se Allahu dželešanu. Ako smo imali određenu situaciju sa koju, makar eto vjerujemo, možda nije bila dobra, mi odmah kažemo estagfirullah, estagfirullah, Allahu dželešanu, oprosti. Kad pogledamo nešto čemu se mi divimo, kažemo subhanallah ili mašallah i tako dalje. Kad vidimo nešto sa čime, nešto što je grijeh, očigledan grijeh, kažemo neuzubillah. Da nas Allah dželešanuhu zaštiti, da nas Allah dželešanuhu sačuva od toga. Pa najočigledniji primjer, kad hoćemo da idemo u toalet, mi spomenemo Allah dželešanuhu prije nego što uđemo. Kako? Pa zatražimo zaštitu od njega. Da nas Allah dželešanuhu sačuva od nečistoće i onoga što nas može snaći u tom ambijentu i tako dalje. Dakle, mnogobrojne su prilike u kojima čovjek veliča, slavi uzvišenog Allaha dželešanuhu i postupa u stvari evo izvršavajući ovaj propis, da tako kažemo, shodno evo i ovom već citiranom kuranskom ajetu, kao i mnogorobinim ajetima u kojima Allah dželešanuhu nas upozorava i čak ne samo da upozorava, nego nam daje u obavezu da činimo zikr uzvišenog Allaha dželešanu. Jer pazite, on kaže, ovdje koji vjerujete, činite zikr Allaha dželešanu. Nije to ni kazano, pa dobro bi bilo kad biste vi zikr činili i tako dalje. Dakle, zikr uzvišenog Allaha dželešanu je na stepenu obaveznosti. Da, nekako smo navikli, jeli, u tim kuranskim ajetima, nakon ovih koji vjerujete, da slijedi jako, jako bitna poruka. Tako je. Ono što bi nam u ovoj temi, dakle, mogao biti veliki motiv, jeste da uzvišeni Allah dželešanuhu Muamer Efendija kaže spomenite me, ja ću vas spomenuti. Znači, zar nije to zaista ogromno nešto da nas uzvišeni spomenuti? Tako je, ogroman motiv za vjernike. Stimulans ogroman za vjernike. Onoga zaista ko ima taj istančan odnos sa svojim gospodarom, a ko voli dragog Allaha dželešanuhu, pa zar mu ne može to biti motiv? Kad mu Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže spomenite vi mene, spomenit ću i ja vas. Da. A u drugom, dozvolite mi, molim vas, dozvolite, u drugom hadisu, recimo, Allahov poslanik, alejselatu vesselam, kaže da je hadis i kudsi, odnosno da uzvišeni Allah dželešanuhu kaže ja sam u mislima svoga roba kad razmišlja o meni. Kad on mene spomene,
spomenem ja njega u sebi. Kaže, kad on mene spomene, kad on mene spomene u društvu, o ja, kaže, njega spomenem u boljem društvu od njegovog. Evo, mi Allaha spomenemo u nekom društvu u kojem se već, u kojem smo se zatekli. A zamislite, Allah Đelešanuhu nas spomene u tom njemu bliskim melecima i tako dalje. Ovdje bih želio, Muamer Efendija, da se evo nekako nadovežemo, jeli, ono što je poslanik alejhi selam kazao, kada je poredio čovjeka koji spominje Allaha i čovjeka koji ne spominje. Tako je, vjerujem da nam je poznat taj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselama, koji nam navodi, poslanik alejhi salatu vesselam navodi nam kao primjer. Pa kaže, primjer onoga ko zikr čini Allaha, ko spominje, ko često spominje Allaha Đelešanu, i onoga ko ne spominje, je, kaže, isto kao poređenje živog i mrtvog. Koju sad to ulogu ima zikr? Ljudska srca znaju uvehnut. I onda je zaista taj zikr, on je nasušna potreba. On osvježava srce. Na koncu, on i oživljava srca. Da kažu, ne mogu osjetiti slast vjeri, evo puta, jeli? Tako je, tako je. Ne znam šta nam predstavlja problem. Vjerujem da ne predstavlja, ali šta bi nam to predstavljalo problem da mi što je moguće više izgovaramo ove kelime. Kad kažem kelime, da bi našim gledalcima bilo jasnije, rečenice. Rečenice sa kojima se mi želimo umiliti uzvišenom Allahu Đelešanu, kroz koje mi njemu iskazujemo njegovo jedinstvo, kao što je, recimo, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nema drugog Boga osim Allah Đelešanu. Možda bi ovo najbolje bilo kad učimo i izgovaramo la ilaha illallah. Učit ga u značenju riječi la haula wala kuva illa billah. Nema moći, nema snage osim sa Allahom. Nemam ja moć, nemam ja snagu. Ili, ako hoćete drugačije da kažemo, imam je onoliko koliko mi je Allah Đelešanuhu, uzvišeni Allah Đelešanuhu dadne. La ma'bude illallah. Nema u robovanju nikome osim uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Na takav način. Ili, recimo, Allah Đelešanuhu u Kur'anu govori i kaže, kuli du'Allah. Reci, zovni, vikni, zovni ga Allah. Allah. Allah Đelešanuhu je vlastito ime Božije. I zamislite vi, kad mi sad Allaha Đelešanuhu, Allaha Đelešanuhu zovemo njegovim imenom. Ja Allah, o Allah, o Allah, Allah i tako dalje. A kad kažemo Allah, Allah Đelešanuhu u Kur'anu govori, ako smo se malo nasikrali, ako smo u određenoj depresiji i tako dalje, Allah Đelešanuhu kaže da se vjernička srca smiruju kad se Allah Đelešanuhu spomene. I ovo je preporuka svima nama kao i našim gledalcima. Ako imamo određene probleme na određenoj osnovi i tako dalje, spominjemo Allah slobodno. Izgovarajmo Allah, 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 Allah. Osjetit ćemo sigurno određeni smiraj, sikinu takozvanu u našim prsima onaj i tako dalje. I zaista mnogobrojni su i drugi i hadisi Allahovog poslanika, ali i salatu veselam, koji govore na ovu temu, a ako mi dozvolite, iskoristio bih priliku. Pa bi, recimo, citirao riječi Allahovog poslanika, ali i salatu veselama, kada kaže dvije riječi lahke na jeziku, teške na mizan vagi, a toliko su drage milostivom uzvišenom Allahu Đelešanu. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Eto, nije teško. Da. Našim gledaocima, posebno u ovim ramazanskim danima i noćima, da kažu subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Poslanik alejhissalatu vesselam na Mirađu, na sedmom nebeskom spratu, susreće se sa Ibrahimom alejhisselamom. Kaže njemu Ibrahim alejhisselam, kaže, Muhammede, poselami svoj ummet od mene. I kaže im da džennet obiluje mnogim ljepotama, a sjeme ili prisada ili zasada
tim ljepotama džennetskim su riječi subhanallahi, velhamdulillahi, vela ilahe illallah, wallahu ekber. Zato zaista koristimo svaku moguću priliku da se utapamo, da tako kažemo, u taj sveopći zikr uzvišenog Allaha Đelešanu, time izgovarajući te veličanstvene riječi kao što su ih i izgovarali dokazano bliski Allahovi Đelešanu robovi, kao što su poslanici i ostali bliski Allahovi robovi. Mašala, zaista, Muamer Efendija, prelijepa tema. Hvala vam puno na tome i hvala vam na gostovanju našem. Hvala dragom Allahu Đelešanu. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Nadam se da ste uživali u još jednom sehurskom programu. Nastavljamo dalje sa našim programom. Ostanite uz vašu televiziju 5. Esselamu alaikum.